Federalna uprava za inspekcijske poslove izdala je rješenje o obustavi rada Global Ispad koksne industrije Lukavac, sve dok ne pribavi okolinsku dozvolu i ne izvrši identifikaciju svih vrsta otpada, uključujući i opasni otpad, te ga zbrine putem ovlaštenog operatera za upravljanje otpadom. Gikilu je dat rok od 30 dana da obustavi rad s obzirom da je riječ o složenom poslovnom sistemu gdje treba izvršiti bezbjedno gašenje raznih postrojenja, pogona i peći. Ovo saopćenje stiglo je u momentu dok su predstavnici Gikila vladi Tuzlanskog kantona prezentovali projekte sigurnog i okolinski prihvatljivog rada Gikila, kojeg je na nedavnoj sjednici usvojila uprava ovog preduzeća. U ovom dokumentu su definisane konkretne aktivnosti i jasno definisani rokovi i financijska ulaganja u cilju poboljšanja zaštite životne okoline uz kontinuiran rad društva. Kažu da iz Federalne uprave inspekcijskih poslova još nisu dobili nikakvo rješenje o zabrani rada, te da su za njega saznali od novinara. Konkretno 45 projekata je pokrenuto, nekima je potrebno 15 dana, nekima 6 mjeseci. Projekat koji smo prezentovali pokriva period od narednih 6 mjeseci. Danas imamo bolje zahtjeve od kupaca i situacija na tržištu što se tiče željezara je bolja i ubijeđeni smo da ćemo moći sve to ispuniti našim resursima. Zatečeni sa općenjem Federalne uprave za inspekcijske poslove bili su i u kantonalnoj vladi. Premijer Tuzlanskog kantona Jakup Suljkanović podcrtao je da će vlada poduzeti sve mjere kako bi Gikil nastavio sa radom, ali ne po svaku cijenu. Uprava Gikila je svjesna da više nema zadnje šanse. Da je ovo kap koja je prelila čašu i da više nema izgovora u smislu nekakvih, rekao bi, aktivnosti odlaganja, ulaganja u zaštitu životne sredine i zaštite radnika na radu. Dakle, ovo je ne posljednja šansa, nego ovo je, znači, nešto što se mora realizovati i bez čega Gikil ne može nastaviti dalje da posluje. Premijer je istaknuo da se nada da do zatvaranja Gikila ipak neće doći jer je on značajan za privredni život Bosne i Hercegovine, te da osim što zapošljava veliki broj radnika, poslovanjem sa Gikilom Željeznice Federacije Bosne i Hercegovine ostvaruju 30% prihoda, a značajan prihod ostvaruju i Željeznice Republike Srpske. Upitan šta će biti sa sudbinom 1000 radnika uposlenih u Gikilu ukoliko do zatvaranja zaista dođe, premijer je kazao: mi ćemo kao vlada poduzeti sve one aktivnosti koje su u našoj nadležnosti i ingerenciji da pokušamo, evo, da kažem, i uzeti učešće ukoliko dođe do takve situacije, dakle, da pokušamo, dakle, da na adekvatan način zbrinemo te radnike. Federalna inspekcija još jednom je naglasila da je Gikil jedan od najnedisciplinovanijih privrednih subjekata u Federaciji Bosne i Hercegovine, te da je Federalna uprava za inspekcijske poslove kod ovog privrednog subjekta u kontinuitetu vršila inspekcijske nadzore, a u periodu nakon 1.1.2015. godine, kada su okolinskom dozvolom Gikilu smanjene granične vrijednosti emisija, samo iz oblasti zaštite okoliša obavljeno je preko 20 inspekcijskih nadzora, gdje uprkos izrečenim upravnim mjerama i prekršajnim sankcijama za nepravilnosti nije ostvaren značajniji stepen poštivanja i zakonitosti rada. Jedini zakonski mehanizam koji prema Gikilu do jučerašnjeg dana nije upotrijebljen je mjera obustave rada, navodi se u rješenju Federalne uprave za inspekcijske poslove.